5. Međunarodni sajam sporta održan je od 25. do 27. novembra. Ova manifestacija svake godine sve više privlači pažnju, a tome su zaslužni i naši sportisti koji su osvojili mnoge medalje i mladim naraštajima ukazali put na zdraviji način života. 5. Međunarodni sajam sporta od 25. do 27. novembra u hali 1 i hali 1A ulaz je besplatan. Treća godina za redom se održava ova manifestacija. Cilj ove manifestacije jeste da na kraju godine okupimo sve sportiste, sportske radnike, nacionalne, granske i teritorijalne saveze, da se predstave, da napravimo jedan rezime, izbrojimo medalje koliko je ko osvojio, da vidimo šta možemo da uradimo u sledećoj godini, bolje nego ove godine, da poboljšamo sve što je moguće. Također imamo u hali 1A edukaciju mladih i sportista, sportskih radnika, kako bi unapredili svoj posao, kako bi edukovali decu da se bave sportom, da ih ubedimo da stvarno se bave, jer je sport nešto što definitivno moramo da podignemo na viši nivo. Kad kažem na viši nivo, jeste da se deca odvoje od kompjutera i od svih tih televizora, tableta i mobilnih telefona, da počnu da se bave sportom, pa makar i rekreativno, da bi za par godina opet imali nove šampione kojima ćemo se radovati iz godine u godinu. Tako da ova manifestacija pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta, organizacije Sportskog saveza Srbije, će postati tradicionalna i trudit ćemo se da uvek bude u ovo vreme i da rastemo iz godine u godinu kako bi okupili što više posetilaca, što više dece, da zarazimo još neko dete da se bavi sportom i da ovaj sajam postane mali za to što mi radimo. Ipak i na ovom sajmu radili su mobilni telefoni, ali više za slikanje sa našim uspešnim sportistima. Hala 1 predstavila je preko 70 sportova, kao i sve što se vezuje za zdrav i sportski život. Bilo je i edukativnih tema, poput spašavanja udavljenika, davanja veštačkog disanja i pružanja prve pomoći. Mogli ste da se oprobate i u nekoj disciplini, kao i da naučite pravilne udarce u golfu. Najmlađi su bez straha uživali u skijaškim skokovima, bilo je i padova, ali osmesi sa lica nisu iščezavali. Na pojedinim štandovima mogli ste da vidite i medalje uspešnih sportista iz gradova, kao što se predstavio i Novi Pazar koji mnogo ulaže na mlade i sport. Pored predstavljanja brojnih sportskih disciplina, predstavljen je i prateći program, tako da je firma Ekoguma iz Zemuna predstavila podloge za terene, kao i pločice otporne na klizanje. I ne samo za sportske terene, već za široku primjenu. Slogan firme je "Bezbednost je najbolja investicija", što opravdava i njihove nove proizvode za ljude sa oštećenim vidom. U sportu često dolazi do povreda. Na ovogodišnjem sajmu predstavljena je savremena medicinska oprema za saniranje bola. Danas na sajmu sporta firma Nord System vam predstavlja najnovije dostignuće u terapiji bola. To je aparat za shockwave terapiju, odnosno aparat za terapiju udarnim talasima, kako je prevedeno kod nas. Ova terapija koristi se za mnoge indikacije koje su veoma zastupljene i kod sportista, što je veoma važno za njih jer sportiste vraća na teren u dosta bržem roku nego nekim standardnim procedurama. Indikacije koje se tretiraju s ovim aparatom su kalcifikacijsko zapaljenje tetive ramena, zatim radijalni ulnarni epikondilitis, takozvani teniski lakat, zatim patelarni tendinitis, takozvano skakačko koleno, ahilova tetiva i još mnoge indikacije koje se javljaju kod sportista. Znači, što je veoma važno, terapija se radi na svaka 3 dana, potrebno je 3 do 5 terapija i što je veoma bitno, sportista jako brzo vraća na teren. Medicina i kozmetika imaju veliko učešće u sportu. Ove godine predstavila se i kompanija Keprom. Kompanija Keprom ove godine učestvuje na sportskom sajmu sa 2 brenda, to su Kreuterhof i Pixolution. Kreuterhof, nemački brend, kod nas najprepoznatljiviji po konjskim balzamima, crvenom i zelenom, sa kojima smo u stvari lideri na tržištu. Pored toga, tu je još nekoliko krema koje su veoma pogodne za sportiste, kao što su, na primjer, Gaves gel ili Aloe Vera Fitness gel.
A što se tiče Peak Solutiona, to je italijanski brand. Ono što bih izdvojila, što je nekako interesantno za sportiste, to su toplo-hladna terapija i kolekcija flastera i zavoja. Ono što je recimo nekako najinteresantnije, to je upravo toplo-hladna terapija, možda fast ice gel ili termogel koji svako treba da se nađe u svakoj sportskoj torbi, uvijek treba da bude pri ruci svakom sportisti. Naravno, još jedan crveni, zeleni konjski balzam uvijek treba da bude pri ruci. Sutra će na našem štandu biti profesori DIF-a, M&A sportski tim, koji će davati savete sportistima koji se budu tu našli. Takođe, merići pritisak sa Peak Solution meračima pritiska, to naravno promocija novih merača. Takođe, još jedna aktivacija koja je kod nas na štandu ovih dana, to je kviz. Svi posjetioci sajma mogu kod promoterki da učestvuju u kvizu i da osvoje neke interesantne nagrade. Za dobre rezultate u sportu bitna je ishrana. Na štandu Derbi banane svi posetioci mogli su da se posluže, a bilo je i mesta na kojima se čekalo u red. To je bilo na štandu Doneberg, gde su kako sportisti, tako i svi drugi uživali u prijatnoj masaži. Danas na sajmu sporta predstavljamo vam aparat nemačke firme Doneberg iz Minhena. Reč je o masažeru koji radi na principu ručne šijacu masaže i koji vam pruža lep i ugodan osjećaj prilikom masaže, a pritom ima i funkciju grejanja infracrvenim talasima, gde vam mišiće u potpunosti opušta, a prijatno je i za kosti. Ovaj masažer idealan je za kuću, kancelariju, auto, jer je lak za poneti i koristi adapter od 12 V. Tako da masažu možete uvek da primenite. Ovaj originalni masažer možete da koristite za celo telo, od glave do pete. Prija svima i jačinu masažera određujete sami, bilo pritiskom na telo ili mogućnostima koje vam nudi sam masažer. Delotvoran je kod migrene i glavobolje, poboljšava cirkulaciju, poboljšava kvalitet sna, efikasno otklanja celulit, lako pristupa bolnim mestima, pruža potpun osjećaj i efekat šijacu ručne masaže i opušta muskulaturu. Doneberg masažer poznat je širom Evrope. Nemački savez preporučuje ga za sve sportiste i sve one koji vode računa o svom telu. Iskoristio sam priliku da čujem utiske na ovom sajmu od jednog sportiste. Možeš mi reći tvoje utiske o ovom masažeru? Ja sam Pavlović Ilija, profesionalni igrač badmintona i mogu da kažem da je jako pozitivan utisak što se tiče ove, da kažem, naprave, relaksira mišiće, opušta i preporučio bi svim sportistima da probaju ovo. Neće se pokajati, bit će jako zadovoljni. Dobar glas se daleko čuje, tako da su Ilijini prijatelji i drugi sportisti došli na štand Doneberga i uživali u prijatnoj masaži. Svojim sadržajem i velikim interesovanjem sajam sporta je pokazao da je odlična manifestacija. Uspešni sportisti i treba da budu uzor. Osim što Srbiju predstavljaju u najlepšem svetlu, ukazuju na zdraviji način života i usmeravaju ka pravim vrednostima. Iskreno se nadam da će sledeću godinu obeležiti neke nove medalje od ovogodišnjih učesnika.